Nedavno je na adresu naše redakcije nakon 2 godine i bezbroj upućenih poziva svim političkim subjektima u Tutinu da učestvuju u našim autorskim emisijama stigao dopis od strane grupe građana Tutin na prvom mjestu u kojem navode da bi vrlo rado učestvovali u našim emisijama, ali imaju 2 uslova. Da im se prije snimanja emisije dostavi spisak pitanja na koje treba da odgovore, kao i da emisija bude emitovana uživo. U skladu sa tim, kao prvo, posebno nas raduje činjenica da su i druge političke opcije, pored Stranke pravde i pomirenja, koje su dobile povjerenje građana Tutina na posljednjim lokalnim izborima, smogle snage da nakon toliko vremena prihvate poziv da se pojave u našem studiju i da odgovaraju građanima na pitanja šta su radili, a šta nisu radili, a trebali su u posljednje 2 godine. Iskreno se nadamo da će vrlo brzo tim putem krenuti i one političke opcije u Tutinu koje su još uvijek nijeme na naše pozive da polože račune građanima za ono što rade u njihovo ime i za što ih plaćaju građani. Kao drugo, večeras još jednom želimo da podsjetimo cjelokupnu javnost, predstavnike pomenute grupe građana, ali i svih ostalih partija koje čine lokalni parlament, na nekoliko važnih činjenica. Naime, Pešter televizija od prvog upućenog poziva početkom 2020. godine pa do posljednjeg poziva upućenog u decembru 2022. godine predstavnicima vlasti i opozicije za učešće u našim političkim emisijama čvrsto i principijelno stoji pri sljedećim stavovima. Sve naše političke emisije zbog profesionalne etike, transparentnosti i eliminisanja mogućnosti bilo kakve zloupotrebe uvijek možemo emitovati uživo bez izuzetka. Dalje, što je još važnije, niko nikad nije, niti će moći na bilo koji način da postavlja uslove što se tiče koncepta emisija i dostavljanja spiska planiranih pitanja za sagovornike prije snimanja emisije. Pitanja za sve predstavnike svih političkih opcija u Tutinu isključivo se pripremaju od strane redakcije i u skladu sa uređivačkom politikom koju kao medij baštinimo. S tim što i autor emisije ima pravo da u skladu sa dinamikom koju zahtjeva uživo emitovanje prilagođava pitanja onako kako nameće trenutna situacija i tema. Također, podsjećamo javnost da smo mi prošle godine izašli sa jedinstvenim projektom namijenjenim odbornicima Skupštine opštine Tutin u kojem smo nudili svakoj odborničkoj grupi da njihovi odbornici odgovaraju na 5 unaprijed pripremljenih pitanja bez učešća novinara, bez dodatnih potpitanja, pod istim uslovima za sve. Niko se nije javio da učestvuje. Zato i večeras još jednom ćemo da rezimiramo. Svi subjekti koji čine dio vlasti i opozicije, lokalni funkcioneri, nosioci javnih ovlašćenja, direktori javnih preduzeća i ustanova, mogu uvijek biti gosti naše televizije. Mi zato i postojimo, da oni koji troše pare građana javno polažu račune upravo njima, jer su to dužni i po zakonskim i po etičkim normama. I ponovo podvlačimo, sve emisije uvijek će biti emitovane uživo. Jedino što nikad niko neće moći da nameće je postavljanje bilo kakvih uslova, posebno ne dostavljanje pitanja unaprijed. Gore pomenuta lica mogu jedino da prihvate ili odbiju poziv, a ako prihvate, onda pitanja postavljamo isključivo mi. I oko toga nema kalkulacije. Počinjemo dnevnik.